Radio Televizija Brus kao lokalni medijski emiter 12. juna obeležava 20 godina postojanja i rada. Počeci se vezuju za 12. jun 1998. kada je krenulo emitovanje eksperimentalnog programa u to vreme javnog preduzeća Radio Brus. Tačno u 9 sati i 2 minuta sa frekvencije 94,1 MHz uživo iz studija Radio Brusa oglasio se tadašnji glavni odgovorni urednik Goran Minić, a istog dana tačno u 12 emitovane su i prve vesti. Uporedo sa razvojem radija 8 godina kasnije pokrenuto je i drugo glasilo Televizija Brus, koje je zvanično sa radom počela 1. januara 2007. Danas Radio Televizija Brus emituje celodnevni program u kome su zastupljeni informativni, dokumentarni, kulturno-obrazovni, zabavno-komercijalni, filmsko-serijski i sportski sadržaj, a po izboru dobre muzike naša radiostanica je prepoznatljiva kod slušalaca svih starosnih struktura. Pored pažljivo biranih sadržaja i kvalitetnog programa, godinama se gradilo podjednako prioritetno poverenje gledalaca. U međuvremenu je RTV Brus d.o. izgradila imidž prepoznatljive lokalne medijske kuće sa uspešno okončanim procesom privatizacije. Odnedavno je pokrenuta internet stranica rtvbrus.co.rs na kojoj su korisnicima dostupna obaveštenja o svim aktuelnim događajima i temama na području Bruske opštine. Svakodnevno se ažuriraju novosti i plasiraju najnovije informacije, zbog čega beležimo stalni rast posetilaca. Do današnjih dana Radio Televizija Brus beleži dobru slušanost, odnosno gledanost. Želje je da i u godinama pred nama ostanemo u vašim domovima i iznova zahvaljujemo na ukazanom poverenju. Obeležavajući ovaj značajan jubilej, kao i obično, radno, namera Radio Televizija Brus kao značajnog lokalnog medija jeste da nastavi misiju informisanja o životu u lokalnoj zajednici, onom iz prošlosti, sadašnjosti i sa pogledom u budućnost. Nadamo se da će vesti, emisije, događaj uživo i novosti na vašoj RTV Brus i u narednim godinama pokretati različite teme i razgovore, vezivati ljude i izazivati vaše reakcije na društvenim mrežama, a vreme će pokazati istrajnost u pravom smislu reči.